Da li je haram piti za vikend, ali tokom radnih dana klanjati namaze? Da li je haram piti za vikend, a tokom radnih dana klanjati namaze? Imamo znači osobe u toku radnih dana, mašala, klanjaju, ali kad je vikend daju sebi malo oduška, pa na haram način i piju i konzumiraju hara, uh, alkohol, da li je to haram? Svakako, konzumiranje alkohola je i u vikendu i u radnim danima zabranjeno, s tim što čovjek treba vjernik da zna, da je došlo u rodosljeno nadisima, da se namaz ljudima, alkoholičarima koji konzumira alkohol, ne prima 40 dana. Velik broj ljudi ima problem što ne može klanjati u radnim danima, pa klanjaju samo subotom i nedjeljom. Ovdje je obrnuto. Čovjek klanja u radnim danima, a subotom i nedjeljom se alkoholizira. Znači, poruka takvim osobama jeste da se boja Allah, tebara, da znaju da je alkohol zabranjen kako radnim danima, tako i vikendom, a isto tako da je Boži poslanik Ali Seleto Seram kazao da osoba koja konzumira alkohol 40 dana mora klanjati. Obaveza, vađim, klanjati, a nama se ne prima. Tako da, pitanje je da li je haram piti za vikend, a tokom radnih dana klenuti namaze, haram je piti kako za vikend, tako u radnim danima isto.